Zahvaljujem guvernerki Radović i timu Centralne banke na jasnom vodstvu i otvorenom dijalogu tokom ovog procesa. Priključenje SEPA sistemu je važan trenutak za cijeli bankarski sektor. Kao dio OTP grupe funkcionišemo u skladu sa najvišim evropskim standardima. Imamo znanje, ljude i infrastrukturu koje su spremni za SEPA. I ne samo da smo tehnički spremni, već razmišljamo korak unaprijed. Zato smo u ovoj fazi odlučili da uslugu SEPA transfera do 200 eura preko naše mobilne aplikacije omogućimo bez naknade. Vjerujemo da će to najviše značiti onima kojima je podrška najpotrebnija, porodicama i studentima. Iako je riječ o promovitovnom periodu, aktivno radimo na osmišljavanju novog tarifnog okvira koje će podsticati bezgotovinska i digitalna plaćanja. CKB će i dalje biti pokretač promjena na tržištu. Tu smo da budemo stabilan oslonac i pouzdan partner građana, privrede i države.